Na dnevnom redu sjednice Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine je prijedlog zakona o privremenim mjerama u radu pravosudnih i drugih organa BiH tokom stanja prirodne ili druge nesreće, te prijedlog izvještaja o realizaciji strateškog plana ruralnog razvoja od 2018. do 2021. godine. Delegati će razmatrati i 74 izvještaja Kancelarije za reviziju institucija o finansijskoj reviziji državnih institucija za 2019. godinu, kao i godišnji revizorski izvještaj o glavnim nalazima i preporukama za tu godinu. Izvještava Azira Hrustemović. U toku je sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a upravo je završeno onaj dio koji se odnosi na delegatska pitanja i odgovore Vijeća ministara. Podsjetit ćemo na neka od pitanja koje su postavili delegati. Jedno pitanje bilo je upućeno Vijeću ministara, a delegat Denis Bećirović je pitao zašto Nana Fata Orlović ne može da ostvari pravo na svoju imovinu i šta je Vijeće ministara poduzelo o rješavanju tog pitanja. Odgovor koji je dao predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija jeste da je, on je podsjetio na odluku suda u Strasburu, rekao je da Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice održalo nekoliko sastanaka sa nadležnim institucijama iz Republike Srpske, da je zbog pandemije COVID-19 prekinuto preseljenje crkve, ali da će ono vjerovatno biti nastavljeno na proljeće. Jedno pitanje je bilo i zašto Ministarstvo sigurnosti parlament redovno ne izvještava o stanju sigurnosti u Bosni i Hercegovini. Nadležni ministar je odgovorio da će ti izvještaji, od kada je on evo došao u mandat, biti na vrijeme dostavljani. Pitala je šta je sa uspostavljanjem komunikacije sa Europolom. On je kazao da je također i to pitanje rješeno. I jedno od možda pitanja koje je ovih dana najviše u fokusu javnosti, a to je pitanje nabavke vakcina. Otprilike smo mogli čuti pitanje šta je sa nabavkom vakcina, slično onom pitanju koje je juče bilo upućeno na sjednici zastupničkog doma. Danas je na Domu naroda to pitanje delegat Bariša Čolak postavio ministrici Ankici Gudeljević. Ona je dala otprilike odgovor koji smo juče mogli čuti od predsjedavajućeg Vijeća ministara. Kazala je jedino da datum tačan nije poznat, ali da cjepivo u Bosnu i Hercegovini dolazi krajem januara, početkom februara. Na dnevnom redu pred delegatima danas bi se trebalo naći i nekoliko izvještaja, konkretno 74 financijska izvještaja o reviziji institucija Bosne i Hercegovine, nekoliko delegatskih inicijativa i delegati bi se trebali izjasniti o nekoliko sporazuma.